Obaveštavamo sve zainteresovane stočare da će prva izložba priplodnih grla simentalske rase Goran Vet 2018. biti održana u subotu 29. septembra 2018. godine od 10 do 13 časova u Dobrotinu. Izložbu organizuje Udruženje odgajivača goveda simentalske rase Goran Vet. Za sve učesnike obezbeđene su nagrade, a pokrovitelj izložbe je grad Leskovac.